Vedro danas na Balkanu, ali u popodnevnim satima na zapadu poluostrva biće lokalnih pljuskova s grmljavinom, kod nas u jugozapadnim predelima. Veoma topao vazduh zadržava se iznad naših krajeva. Danas u Srbiji od 25 do 29 stepeni. U Srbiji će preovlađivati sunčano i toplo. Posle podne i krajem dana na jugozapadu zemlje mogući su lokalni kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Vetar slab do umeren, južni. Najviša dnevna temperatura od 25 do 29 stepeni.